Nakon skoro godinu dana usaglašavanja, članovi brčanske vlade usvojili su nacrte dva antikoruptivna zakona, Zakon o zaštiti lica koja prijavljuju korupciju i Zakona o oduzimanju nelegalno stečene imovine. Predsjednik radne grupe za izradu antikorupcionih zakona u brčanskoj vladi, Nenad Kojić, kaže da su oba zakona međusobno nezavisna, ali da u setu nedostaje Zakon o uspostavi Kancelarije za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije, od koga je zavisan Zakon o zaštiti lica koja prijavljuju korupciju, odnosno uzbunjivača. I taj nacrt trebalo bi da već na narednoj redovnoj sjednici vlade dođe na usvajanje, ali trenutno čeka da se o njemu izjasni brčansko pravobranilaštvo. Tako da, bez obzira neke izrečene dileme, zašto i da li će, on će sigurno biti usvojen, jer ako ne bi bio usvojen, bio bi eliminisan osnovni koordinacioni mehanizam svih učesnika u sistemskoj borbi protiv korupcije. Prvi zakon, koji se odnosi na zaštitu uzbunjivača, između ostalog predviđa definisanje statusa uzbunjivača, način prijavljivanja korupcije, zaštićivanje lica u slučaju da im prijete određenim štetnim radnjama na poziciji na kojoj se nalaze. Također, ovim zakonom su obuhvaćene instrukcije i korektivne mjere koje bi u slučaju nastanka štetnih radnji kao obavezujuće izdala kancelarija. Što se zakona o oduzimanju nelegalno stečene imovine tiče, novina naspram rješenja koja su već odranije definisana krivičnim i zakonom o krivičnom postupku odnosi se na vođenje posebnog postupka za privremeno i trajno oduzimanje ove vrste imovine za umrla ili lica koja su nedostupna pravosuđu. I u tom dijelu je u nekoliko članova ovog zakona opisano i definisan način kako se ta imovina privremeno, a zatim ako se utvrde činjenice i trajno oduzima od nasljednika ili lica na koja je prevedena, prenešena, što do sad nije bilo moguće. Vlada je na novoj vanrednoj sjednici koja je uslijedila po okončanju prethodne usvojila prijedlog zakona o podsticaju u privredi. Pored rješenja koja su sadržane i u prethodnom zakonu iz 2006. novi zakonski akt obuhvata i nekoliko novina, među kojima je podsticaj za sertifikovanje preduzeća. Druga novina je zapošljavanje direktno. Direktan podsticaj za zapošljavanje u iznosu od 5.000 konvertibilnih maraka za osobe sa srednjom stručnom spremom i 7.000 konvertibilnih maraka za osobe sa visokom stručnom spremom i višom stručnom spremom. S tim da osoba, odnosno pravno lice koje angažuje neku osobu, mora je zadržati najmanje 36 mjeseci u stalnom radnom odnosu, ne smanjujući broj zaposlenih prethodne godine. Kada su u pitanju nove investicije, one bi po novom zakonskom rješenju trebalo da iznose 1% od ukupne prihodovne strane budžeta, a investitori će biti birani na osnovu javnog poziva.